Mi nismo njihove sluge, oni su sluge i narodu i u krajnjem slučaju i nama. Mi smo samo sluge istini i to mora biti jasno svima u ovoj državi. Političari ako imaju moć, ne smiju imati moć nad medijima jer onda nemamo ni državu, ni demokratiju, ni ništa i to je kraj čitave priče. Na desetine novinara protestovalo je u Banja Luci zbog nerada tužilaštva u slučaju pokušaja ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića koje se desilo prije 2,5 mjeseca. Nije priveden drugo osumnjičeni, niti su otkriveni nalogodavci, što je nedopustivo, poručila je novinarska zajednica. Mislimo da je ovo linija koja je pređena, poslije kojeg nema povratka i ukoliko se ovo ne riješi, klub novinara i čitava medijska zajednica neće nijemo posmatrati i tražit ćemo da se ovaj slučaj razriješi kao i svi ostali u Republici Srpskoj. Pokušat ćemo svim zakonitim sredstvima da se borimo za naša prava. Nećemo dozvoliti da ostane ovakav ambijent u kojima se osjećamo ugroženima. Ja mislim da kompletna policija nema volju da riješi ovaj slučaj. Ali bojim se da je onaj dio policije, oni časni ljudi, da su u jednom momentu naišli na zid, tako je bar ja informacije imam. I vrlo je upitno, iskreno ja ne očekujem da se ovaj slučaj riješi do kraja. Ne vjerujem da će se ikad saznati nalogodavci, jer činjenica je da do sad bi već trebalo da bude nekih zvaničnih informacija. Iz kluba novinara Banja Luka su poručili da će zahtijevati da se odmah na prvom skupštinskom zasjedanju novog saziva stavi na dnevni red pitanje bezbjednosti novinara i rešavanje tog problema kroz izmjene Krivičnog zakona Republike Srpske. Klub novinara Banja Luka će nastaviti da zahtijeva i tražimo od novog saziva Narodne skupštine da pokažu političku volju, predizborna obećanja, promijene Krivični zakon Republike Srpske tako da napad na novinara se tretira kao napad na službena lica, čime je zapriječene veće kazne i brže procesuiranje. Na protestnom okupljanju novinara u Banja Luci pročitano je i pismo podrške Društva novinara Bosne i Hercegovine. Smatramo nedopustivim da slučaj napada na kolegu Kovačevića nije riješen 2 mjeseca od napada koji se dogodio nakon što je obavio radni zadatak na protestima Pravda za Davida. Nerješavanje još jednog u nizu slučajeva napada na novinare u Bosni i Hercegovini ne samo da još jednom dovodi u pitanje kredibilitet institucija za provođenje zakona u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini u cjelini, već izaziva opravdanu sumnju da li ove institucije zaista žele riješiti slučaj koji se zbog svoje brutalnosti može okarakterisati i kao pokušaj ubistva. Vladimir Kovačević, novinar BN televizije, napadnut je 26. avgusta ove godine uveče kada se vraćao sa posla i to metalnim palicama. Uhapšen je ubrzo jedan od napadača, Marko Čolić iz Laktaša, dok se za drugim napadačem, Nedeljkom Dukićem iz Kneževa, i dalje traga, jer je navodno u bjekstvu. Iz Okružnog suda Banja Luka konačno potvrđuju BN televiziji da je za Nedeljkom Dukićem raspisana samo centralna potjernica, koja važi samo za područje Bosne i Hercegovine. Čitavu peripetiju oko zahtjeva za objavljivanje međunarodne potjernice pravdaju slanjem dopisa Ministarstvu bezbjednosti BiH na pogrešnu adresu, sa konačnim ishodom da je zahtjev ovom ministarstvu upućen tek 5. novembra.